Iz TK kantona dosta ima danas svojih prijatelja. Ispredite pripremni, spremni. Braća Harambaši sa svojim Rambo menuti, jer ima dosta dobrih najava za ovu 2021. Evo vidimo tamo braću Hasće i Kučković i Dajeta. Vidimo njihove bakove. Tamni bak zatvoreni u eringe rasije od Kučkovića. Ovaj lijepi šareni je iz Banovića. Dobrodošli, vi ste na Grmeću. Grmeć 2021. 250. Grmećka korida. Poslije ove, na ovoj pauzi, svi oni koji bodu revijalnu borbu, i dajte, moraš doći tada ovdje pa da napravimo raspored, a mene interesuje ko, šta, odakle, kako, na kakav način, pa da upišemo malo, da možemo kvalitetni podataka, između ostalog, reći o učesnicima razbada od njih revijalni borbi u areni. Hvala vam. Crni bak je Ringo, odnosno Ringić, malo mu tepaju, on to i zaslužuje, je šampion Grmeća. Šampion Grmeća. Ja bih vas molio da im aplauzom nagrade. Evo, počelo je. Aj, jese, bodu. Allah. Bože, ne budu. Šta je ovo, ljudi moji? Može li velike aplauz za ovu borbu, publiko? Kako je ovo dobra borba? Ubo je ovaj vraća. Šta je ovo, ljudi moji? Idemo ja njim aplauzom. Aplauz. Ja ovo nisam vidio. Ovakvu borbu ja nisam vidio. Svaka čast i bakovima i vlasnicima. Šta je ovo, ljudi moji, šta je ovo? Ovo je Grmeć! Ovo je Grmeć, samo možemo ovo vidjeti na Grmeću. A da li je ovo moguće, ljudi moji, u ovom našem natjecanju? Da li je ovo moguće da se ovakva dva šampiona sastanu? Ringo Crni bak od Kučkovića i Šareni od Hasića. Ovo je na rogu drog čovječa, nema šta oba dobra. Može li dobar aplaus, publiko? Tako je, publiko, navijajmo. Zar je moguće da ovakvu borbu gledam? Zar je moguće da ovakvu borbu gledamo? Ismete Pađiću, braća Hasić. Imate dobrog bika bodača. Kuću koju si dajete, šampion, prošli. Aj, ljudi moji. Aj. Pa može li naći aplauz za publikom? Šta ljudi moji? Pa ljudi moji, ovo je moguće! Pogledajte kako se ovo slavi! Pogledajte kako se ovo slavi! Halo, gore! Bravo! Bravo!
kraja ispete. Uvijek si verovao u Bikana. Kako ga Nišan? Čestitamo braći Hasići iz Banovića. Čestitamo Hidajetu na njegovom kvalitetnom dobrom baku. Dešavaju se iznenađenja, niko nije u ovo vjerovao, ali evo desi se to što se desi i mi čestitamo. Grmeć čestita Hasićima iz Banovića. Živi i zdravi bili, ako Bog da, vidimo se i dogodne, a danas se vidimo u